Učenici i predškolci iz opštine Kanjiža uzeli su u petak 13. maja učešće u krosu RTS-a kroz Srbiju za čiji početak je znak dao ministar prosvete Branko Ružić gostujući na radio televiziji Srbije. Istovremeno se trčalo širom Srbije. Kros RTS-a kroz Srbiju održava se već 32 godine i to je najmasovnija dečija trka u Evropi, a đaci iz Kanjiže su u trci učestvovali na stadionu fudbalskog kluba Potisje. Povod današnje takmičenja je kroz RTS-a ili Srbija trči, koji se održava 32. put po redu. Kros u stvari je zanimljiv po tome što cela Srbija, država, trči u isto vreme, u 10 sati je bio start. Nekada je bilo da ministar prosvete ili ministar omladine i sporta da znak na vestima, ne znam da li ove godine bilo, mislim da jeste, i onda cela Srbija počinje u 10 sati da trči. Pobednici ovog takmičenja imaju pravo učešća na državnom nivou, znači koji će biti organizovan za jedno mesec dana na nivou države. Isto je interesantno da i dijaspora trči u isto vreme i oni stiču pravo isto na finalnoj trci na nivou države Srbije što bude organizovano. Cilj manifestacije je da se prvo i deca angažuju, malo da dobiju taj takmičarski duh, da učestvuju malo u takmičenju, s obzirom da smo imali dve godine koronu, da nismo bili baš toliko aktivni, da u njima proradi taj takmičarski duh i naravno zdrav način života. Krosu RTS-a kroz Srbiju pridružili su se i predškolci Kanjiške predškolske ustanove Naši biseri. U Kanjiži predškolci su imali crku kraj Tise, dok su mališani u odeljenjima u selima trčali u svom okruženju. Danas kroz Srbiju u svim gradovima, opštinskim centrima i selima organizovan je kros kroz Srbiju gde istovremeno trče đaci, dakle deca iz osnovne i srednje škole i pripremna predškolska grupa iz vrtića. Naša ustanova u Kanjiži, ovde na obali Tise, organizovala je takmičenje u trčanju dece. Dakle, mi ovde iz Kanjiže trčimo na Tisi dole, dok ostala deca odeljenja u selu organizuju trčanje u svom okruženju. Svi počinjemo da trčimo od 10 časova. Takmičenje nadgleda i vodi vaspitač grupe i pobednici takmičenja u trčanju dobijaju diplome. Kažu da je trčanje kraljica sporta, pa je ovo jedan vid da decu uključimo i pokrenemo u sport i razne aktivnosti, a cilj ove manifestacije je da razvijemo sportski duh, takmičarski duh, druženje, drugarstvo, a također nam je cilj da svu decu uključimo u sportske aktivnosti, u takmičenje i da svima damo motivaciju i volju za ovakav vid druženja.